Dom zdravlja u Babušnici sredinom oktobra počeo je sa vakcinacijom protiv sezonskog gripa. Ove sezone dostupna je sveobuhvatnija četvorovalentna vakcina. Ovoj zdravstvenoj ustanovi iz Zavoda za javno zdravlje Pirot prosleđeno je 400 doza vakcina. Prema rečima direktora Doma zdravlja u Babušnici doktora Mileta Nikolića, zbog velikog interesovanja i utroška raspoloživih količina, od Zavoda za javno zdravlje zatražene su i dodatne doze. I naručili smo od Zavoda za javno zdravlje još 50-ak, inače ovo interesovanje je izuzetno u odnosu na godine koje su prethodile, kada je bio antilobi da se ne primaju vakcine, ove godine da jesu. Otprilike 90-ak vakcina je otišlo u zdravstvenoj stanici Zvonce, 30-ak u Velikom Bonjicu, pod 20-ak u Ljubaređi i sve ostalo je ovdje primljeno u okviru Doma zdravlja ovdje u matičnoj zdravstvenoj ustanovi. Vakcinacija protiv sezonskog gripa u svim zdravstvenim ustanovama organizuje se kao i prošle godine zakazivanjem kod izabranog lekara. Nije bilo neke kontraindikacije na kraju i rukovodili smo se doktrinarnim stavovima, ko sme, ko ne sme, ko je već primao, ko prima prvi put. I da, eto, to je to što se tiče vakcinacija. Osim u Domu zdravlja u Babušnici, vakcinacija protiv sezonskog gripa organizuje se i u zdravstvenim stanicama u Zvoncu, Velikom Bonjincu i Ljubarađi.